smo i gonjenje, ali blagodarimo Bogu za sve. Radost je velika, opšta radost Hristovog vaskrsenja. Sveti Jovan Zlatusti u svojoj besedi kaže: Vaskrse Hristos, ace stropošta, Vaskrse Hristos, padoše demoni, Vaskrse Hristos, nijednog mrtvog u grobu. Smrt je pobeđena, Gospod blag je pobedio Satanu, pobedio greh, pobedio smrt. A mi pravoslavni hrišćani trudimo se da živimo po svetim Božijim zapovestima, da postimo, da se Bogu molimo, da se ispovedamo, kajemo, pričešćujemo i da primajući u sebi prečisto telo i prečasnu krv Gospoda i spasa našeg Isusa Hrista, i mi dobijamo sile blagodatne, sile nebeske, sile duhovne, i tako živeći ovde na zemlji, ispunjavajući zapovesti Božije, a prvo one dve, o ljubavi prema Bogu i bližnjima, te dve i osnovne zapovesti u kojima se sadrži sav zakon i proroci, celo sveto pismo je tu, sve je tu u te dve zapovesti, ljubi Boga i bližnjega. Kako je sve prosto, kako je sve jednostavno, ali kad se sve to ispunjava, useljava se kroz veru Gospoda Hrista, useljava se radost u srca naša, useljava se Gospod u srca naša, jer kaže se: ništa ti ne brini, on će doći samo kad nađe čisto mesto. Eto, to čisto mesto da bude u srcu, kroz suze pokajanja, kroz trud u postu i molitvama i činjenjem dobrih dela prema bližnjima, mi zadobijamo tu blagodat božansku i Gospod blagi se useljava u srca naša. A onda kada se on useli u srca naša, onda nas i on uči sve šta treba da radimo, sve šta treba da činimo. Gospod je tu, blagodat Duha Svetoga je tu. I mi smo onda pravoslavni hrišćani u onom smislu u kom treba da budemo. Treba se mnogo potruditi, treba svoje slabosti pobediti, odbaciti i blagodat Duha Svetoga da dođe i da sagori sve što je ono prljao u nama i da mi slavimo, Vaskrsloga Gospoda Hrista sa bespočetnim ocem i presvetim blagim životnim duhom kroz da svoje vekove su u večnost. Amin. Bog vam blagoslovio svako dobro darovo. Hristos Voskrese!